Kao i u svakom sportu, u poljoprivrednoj proizvodnji veliki su izazovi i vrlo je važno da se poljoprivredni proizvođači pripreme na odgovarajući način za svaku sledeću sezonu, kao za određenu utakmicu. Pri tome treba izabrati određeni tim koji će moći da, tako kažem, savlada sve prepreke koji se postavljaju pred poljoprivredne proizvođače u takvoj proizvodnji. Za najviše rezultate, za napadački sistem igre, za postizanje velikog broja poena, preporučujemo proizvođačima uvek da se odluče za grupu hibrida koje smo mi nazvali Plus for Grain, upravo zato što daju više u odnosu na ostale hibride u datim uslovima proizvodnje. Dakle, to su hibridi koji su za rekordne prinose, koji su za bolje uslove proizvodnje i za postizanje prinosa preko 10 tona po hektaru suvog zrna. Ovom prilikom iskoristit ću priliku da predstavim dva nova hibrida. To su KVS Intelligence ili Intelligence i Hybrid Toscano. Oni su negde u sredini četvrte grupe zrenja i kao što možete da vidite, ove klipove u ovakvim uslovima proizvodnje, bez obzira što sam rekao da su za bolje uslove proizvodnje, oni imaju mogućnost da savladaju sve nedaće koje se posebno kod kukuruza dešavaju u julu i avgustu mesecu, dakle u cvetanju i u nalivanju zrna. I jednostavno izgledaju ovako, znači to su hibridi sa dobrim kompaktnim klipovima, sa stabilnim redovim, brojem redova zrna, sa jednim intenzivnim nalivanjem zrna u dobrim uslovima proizvodnje kojim na kraju omogućavaju dobijanje visokih prinosa. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.